Pitomi krajevi na sjeveru Kosova i putevi koji vode ka jugu Srbije. Odnedavno je ta prirodna granica presječena betonskim blokovima. Kosovska policija godinama tvrdi da su to putevi krijumčara visokotarifnih roba, ljudi i narkotika. U posljednjih godinu dana kosovska policija je pronašla i zatvorila 9 plantaža kanabisa i laboratorija skanka na ovom području. Znači ovaj put sad ide celo do granične linije sa Srbijom. Znači ovi putevi, kao još dve na levoj strani, donese u Srbiju, ali to su ilegalni putevi. Znači putevi jesu, ali ilegalna roba i sve što bude ovdje išlo u Srbiju ili na Kosovo. Sad idemo na jedno mjesto što je bio laborator droge, što je na samom granici. A ovo mjesto što vidite iza mene je jedna privatna kuća, što je podrum za od ove privatne kuće oduzet za proizvodnje kanabisa. Ovdje policajci u 2022. godine u junu mjeseca su našli ovaj podrum pun kanabisa, 12.500 biljke na ovom mjestu su konfiskovane. Ovo su ekskluzivni snimci do kojih je došla Al Jazeera kako je izgledala unutrašnjost ove laboratorije i šta je policija našla. Za sad ne možemo nešto da kažemo, samo možemo da kažemo da 5 ljudi su bili osumnjičeni ovdje uhapšeni u vezi ovog laboratorija. U Srbiji iz Kosova, ali umešani sa ljudima iz Srbije, ali to ne znači da oni nisu imali linije i sa drugim Albancima i to. Znači na celom Kosovu. Ali mi mislimo da ovo narkotik bi trebalo da ide najviše za Srbiju. Policija procjenjuje da je tržišna vrijednost kanabisa proizvedenog za 1 godinu u ovoj laboratoriji u mjestu Izvore blizu Banjske gotovo 120 miliona eura godišnje i da je ova plantaža bila veća od one pronađene u Jovenjici, odakle je, kako saznajemo, donesena receptura za rad. Ova laboratorija za uzgoj kanabisa, koji ima veću tržišnu vrijednost od onog koji se uzgaja na otvorenom, nalazi se uz samu južnu granicu sa Srbijom. Izi negdje oko 700 metara od graničnog pojasa sa Srbijom, jer ovo još je ilegalan prelazak, da se tako to kaže. Mi smo tražili, najvjerovatnije naša vlada već pričala prije mnogo godina u vezi ovog graničnog prelaza da bude zajednički granični prelaz, ali to još nije urađeno. Ali ima puno puteva ilegalni prelazak što može da bude do Srbije. Slična laboratorija skanka, nešto manja od ove u selu Izvore, pronađena je u selu Žerovnica u opštini Zvečan u nekadašnjem restoranu Hajdučki konak. Prema policijskim izvorima, zbog počinjenja krivičnog djela uhapšene su 4 osobe koje su imale kriminalne dosije iz Srbije te 1 sa Kosova. Ova laboratorija u Žerovnici, u kojoj se uzgajalo oko 3800 biljki marihuane, za godinu je proizvodila drogu tržišne vrijednosti blizu 38 miliona eura, a radila je 1,5 godine. Na njenom otkrivanju radilo se 9 mjeseci. Gotovo nevjerovatno zvuči da je jedna od ovih laboratorija bila u centru Sjeverne Mitrovice, iza zgrade tamošnjeg suda u privatnoj kući. U njoj je pronađeno oko 1750 biljki koje na tržištu donose profit od 17,5 miliona eura godišnje. Imala je posebne sisteme ventilacije i zagrijavanja. Cena, sve što se proizvodi, bi trebalo godišnje da bude oko 320 miliona eura. Gotovo sve osobe koje se dovode u vezu sa ovih 9 laboratorija kanabisa na sjeveru Kosova su uhapšene, osim jedne koja je nedostupna policiji, a za koju kosovska policija sumnja da je kontrolisala ovaj narkobiznis. A to je doskorašnji potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić. Zbog povezanosti s organizovanim kriminalom Radojičić je na crnoj listi SAD-a i Velike Britanije, a od prije nekoliko dana i na Interpolovoj potjernici. Ista je ta grupa. Znači, nije moguće da se nešto naveliko radi bezakonito, a da on ne bude tu ili hisedar ili da da dozvolu, pa da uzima dažbinu od toga. Konkretnim dokazima ne mogu da pričam, ali ima dovoljno dokaza. Oni su bili toliko arogantni da nisu ni krili dokaze. Kao i sa ovim zadnjim
terorističkim napadom. Sve te kriminalne grupe, on je bio i potpredsjednik Srpske liste, ima je političku umbrelu, kao da je on političar. U stvari, on je bio lider Srpske liste, ali Srpska lista nije bila politička stranka. Srpska lista je manje više bio kriminalna organizacija. Ljudi koji su vodili tu, manje više bili su uključeni u svih vrstama kriminala. Posebno u smislu pritisaka, naškođavanja lokalnog stanovništva. Srpski novinari i analitičari sa sjevera Kosova kažu da ovakvih plantaža marihuane i laboratorija skanka ima i drugdje na Kosovu i da bi i o njima trebalo govoriti javno. Kosovske vlasti, odnosno kosovska policija, se tim poslovima bavila isključivo na severu, jer im je bilo preko potrebno da se sever Kosova kriminalizuje i da se stvori jedan teren na kome bi kosovska policija mogla da aktivnije i brojnije uključi svoje činovnike, policajce. Sa druge strane, vi imate u ostalim reonima gde gotovo da nema tih laboratorija, što je neshvatljivo i što je neprihvatljivo, barem na osnovu onoga što ja čujem i saznajem od svojih kolega Albanaca i prijatelja Albanaca, pa ako hoćete iz diplomatskih krugova u Prištini. Fokus, agenda kosovske vlasti jeste sever Kosova i preko potrebno je kriminalizovati je do te mere. Ubeđen sam da u toj njihovoj nameri kriminalizacije u velikoj meri zvanična Priština imala i saradnju određenih centara moći iz Srbije. Tako da su se neke stvari u mozaiku događaja koje su se odvijali ovde nekako često poklapali. Šira javnost o Radojičiću više je čula 2018. nakon ubistva Olivera Ivanovića, bivšeg lidera građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda i otvorenog kritičara politike koju je vodila Srpska lista na Kosovu. Kosovsko specijalno tužilaštvo u februaru 2020. za zločin je optužilo kriminalnu grupu koju prema njihovim tvrdnjama vode Milan Radojičić i njegov kum Zvonko Veselinović. Sudski proces pokrenut u julu 2021. vodi se protiv 6 osoba optuženih da su članovi te grupe, ali ne i protiv Veselinovića i Radojičića, jer kosovski zakoni ne dozvoljavaju vođenje postupka u odsustvu. Međunarodni nalog za hapšenje Milana Radojičića i Zvonka Veselinovića zbog sumnje da su organizovali i naručili ubistvo Olivera Ivanovića izdati u decembru 2019. A 2 godine kasnije bez objašnjenja je povučen. To je još enigma. Ne znamo mi to. Tužilaštvo bi trebalo to da kaže. Zašto je ukinuo zahtev za hapšenje Milana Radojičića? Što se nas tiče, to je bilo i greška i protuzakonito. Ima tu puno dokaza, ima i svedoka. To najbolje zna policija, ali nije to neka tajna da je on bio jedan od organizatora ubistva Olivera Ivanovića, a ne samo to. Znači, stanovništvo tih opština na severu Kosova bili su subjekt torture, omaložavanja, pritisaka 2 decenije od njega i sličnih. I za to treba da mu se sudi, ne samo što je kršio zakon i škodio državu direktno. Ne samo što je jedan od organizatora ubistva Olivera Ivanovića, nego i zbog viših maltretiranja ljudi tamo, članova institucija i osiguravanja da bezakonje tu vlada.
Kosovski ministar unutrašnjih poslova kaže da je Radojičić počeo kao sitni kriminalac, ali da je vremenom njegov uticaj rastao, naročito dolaskom na vlast Srpske liste 2014. jedine srpske stranke na Kosovu koja ima bezuslovnu podršku Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Radojičić postaje potpredsjednik Srpske liste nekoliko mjeseci nakon ubistva srpskog opozicijnog političara Olivera Ivanovića. Bivši premijer Kosova Ramuš Haradinaj 2017. Radojičića je opisao kao čovjeka sa sjevera Kosova koji se pita za sve. Radim sa ljudima iz severa. Milan Radojičić, na primjer, verujem da je i on ima svoju ulogu i svi koji su tamo. Ko je taj čovjek? Neki iz severa koji je pitan za sve i ja pričam i s njim. Te 2017. Radojičić se često susretao sa albanskim političarima, mada nikada nije bilo jasno u kojem svojstvu. Tako je Radojičić u ljeto iste godine u vrijeme pregovora o formiranju vlade Ramuša Haradinaja fotografisan sa liderom alijanse Novo Kosovo, Bedžetom Pacolijem, na luksuznoj jahti u Crnoj Gori. Sa Pacolijem je uz Radojičića bio i doskorašnji predsjednik Srpske liste Goran Rakić. Javnost je za ovaj sastanak saznala nakon 2 godine, ali ne i o čemu su sa uticajnim albanskim biznismenom i političarem vođe Srpske liste razgovarali, osim da je Pacoli ubrzo napustio dotadašnje političke partnere i pridružio se koaliciji Ramuša Haradinaja i postao ministar spoljnih poslova Kosova. Godinu poslije 2018. Radojičića i Rakića u svom kabinetu primio je tadašnji premijer Ramuš Haradinaj. Sve se dešava kada vlada Ramuša Haradinaja povećava takse na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine na 100%, obrazlažući takav potez kao odgovor na agresivnu kampanju protiv Kosova. Uvedene mjere na uvoz proizvoda iz Srbije trebaju biti stalne. Sve dok Srbija ne prizna Kosovo kao nezavisnu, suverenu zemlju, ne treba ih ukidati. Dobijat ćemo savjete i molbe. Nudit će nam nešto za uzvrat ako ukinemo mjere, ali nije ih dobro ukidati do priznanja Kosova. Uvjeravam vas da je to jedini način i pristup koji bi doveo do međunarodno pravno obavezujućeg sporazuma o obostranom priznanju. Trebamo biti odlučni. Od vas zastupnika i svih političkih stranaka tražim da ostanemo jedinstveni. Da je jedinstva bilo, rekao je tadašnji Haradinajev zamjenik, ministar spoljnih poslova Bedžet Pacoli, koji je potvrdio da je za odluku i sam glasao. A potom je u centar javnosti 2020. došla afera Brezovica. Zbog zastrašivanja svjedoka u toku krivičnog postupka koji se vodi protiv bivšeg gradonačelnika opštine Štrpce i funkcionera Srpske liste Bratislava Nikolića, za Radojičićem je još uvijek aktivna potjernica. On je 2 puta izbjegao hapšenje na Kosovu, u novembru 2018. zbog dovođenja u vezu sa ubistvom Olivera Ivanovića, a potom u februaru 2022. zbog umješanosti u slučaj Brezovica. U julu iste godine Radojičić se video porukom obratio javnosti. Mom narodu na severu, a i svim Srbima, samo da kažem, i onima drugima, tu sam, vratio sam se, a vi znate što to znači. Jer odavde nazad nema. Živjela Srbija. Nešto više od 130 km južno od mjesta sa kojeg se Radojičić javio su Štrpce, jedna od najvećih srpskih enklava na jugu Kosova, na čijoj teritoriji se nalazi nekada perspektivni zimski centar Brezovica. Nikolić i još nekoliko opštinskih funkcionera terete se za zloupotrebu službenog položaja, primanje mita i uticaja na izdavanje građevinskih dozvola u zoni gdje izgradnja nije dozvoljena, a zašto su prema tvrdnjama tužilaštva optuženi na poklon dobijali novac, vile i automobile. Optužnica Nikolića tereti da je nelegalno stekao korist više od 1 milion eura, skupocjene automobile i 3 vikendice vrijedne gotovo 300.000 eura. Nikolić i još 5 uhapšenih Srba nakon skoro 2 godine uz kauciju od blizu 200.000 eura pušteni su nedavno iz pritvora. Prije godinu srpski gradonačelnici podnijeli su ostavke u 4 većinske srpske opštine na sjeveru Kosova, svi pripadnici Srpske liste, a Skupština opštine usvojile su deklaraciju kojom prekidaju komunikaciju s Prištinom. Zbog, kako su naveli, na formiranje zajednice srpskih opština, preregistracije vozila sa srpskim oznakama gradova, uvođenje carina te, kako su naveli, diskriminacije Srba na Kosovu koju provodi vlada u Prištini. Zbog kontinuirane institucionalne represije koju sprovode kosovske institucije iz Prištine i ugrožavanja ljudskih prava srpskog naroda, ja, dole potpisani gradonačelnik opštine Severne Mitrovice, podnosim ostavku na mjesto gradonačelnika opštine Severna Mitrovica, na koju sam izabran demokratski voljom naroda. 5 godina smo pokušali da u institucijama
privremenim u Prištini izborimo svoja prava. Imali smo svoje institucije, svoje opštine, svoje sudove, ali evo, krenuli smo u nešto novo. Međutim, moram to da kažem, da je poražavajući rezultat poslije 5 godina. Evo, i dobro je i podržavam ovo što su gradonačelnici danas uradili, što su podneli ostavke. Najzad, jedino možemo opstati ako budemo složni i uz naše institucije da jašamo naše institucije, institucije države Srbije. Osim gradonačelničkih, Srbi su napustili pozicije u policiji, sudovima, tužilaštvima i ostalim institucijama na Kosovu, no vlada Kosova nije promijenila odluke. Umjesto toga održani su novi izbori na sjeveru Kosova, koji su Srbi bojkotovali. Na njima su sa izlaznošću manjom od 5% mandate osvojili albanski gradonačelnici, a građani na sjeveru Kosova sve više mijenjaju automobilske tablice na kojima su oznake Republike Kosovo. Iza srpskih gradonačelnika u opštinama na sjeveru ostala je dokumentacija, a koja je prema tvrdnji Radojice Radomirovića iz Ministarstva za povratak i zajednice dokaz nezakonitih radnji, kriminala i korupcije Srpske liste na Kosovu u posljednjih 10 godina, koliko je ova stranka na vlasti. Kroz kancelariju koju ovo ministarstvo ima u opštini Leposavić na sjeveru Kosova, Radosavljević je došao u posjed dokumentacije koja je ostala iza bivšeg gradonačelnika Zorana Todića. Ne samo u Leposavić, to je praksa u svim opštinama gdje su Srbi većina, raspolagali su sa 2 budžeta. Jedan budžet koji je finansirala Republika Srbije, drugi budžet koji je svakako od vlade Kosova. Taj način takvog raspolaganja tog budžeta oni su zloupotrebili u smislu da smo imali sve duplo finansiranje za bilo kakve projekte. Vidjeli smo u opštini da je dolazilo do velikih zloupotreba. Konkretno, u pitanju je jedan trg, Leposavić je malo mesto, sam centar. Imamo finansiranje tog istog trga koji nije izgrađen. Vlada Kosova za taj projekat vredi 1.200.000 eura. Međutim, istog tog trenutka imamo i finansiranje tog trga od vlade Srbije u iznosu 750 ili 760.000 eura. Kao što sami možete da vidite, nije urađen ni nekih možda 20%, a s obzirom na sredstva koja su uplaćena, prva tranša, imamo podatke da je iz Srbije uplaćeno već 37 miliona dinara. Vlada Kosova potrošila je ovdje na ovaj trg do sada nekih 606.000 eura. Vidite u kakvom je stanju, a inače na osnovu tih okončanih situacija, kako su oni izvođači radova prikazali, a samim tim i nadzorni organ potpisao, mi treba da imamo ovdje jednu fontanu, treba da imamo drvored, klupe, parkove i tako dalje. Čak što je više i ovdje gdje mi stojimo, tu isto treba da imamo jedan park, drvored i tako dalje. Od blizu 2 miliona eura, koliko je za rekonstrukciju trga izdvojeno iz 2 budžeta, iz dokumentacije je vidljivo da je potrošeno gotovo 1 milion, a da nije urađeno gotovo ništa. Slično je zloupotrebljeni novac za izgradnju puteva koji danas ne postoji ili sanaciju štete od poplava na mostu u selu Dren. Kako se vidi, most u poplavama nije oštećen. Pristupni putevi još su makadamski, a iz budžeta Srbije za to je plaćeno oko pola miliona eura. Nerealno visokim iznosima plaćene su i rekonstrukcije puteva. To je preveliki novac za taj most, ali imamo prikazano da je okončana situacija da su urađeni pristupni saobraćajnici. Nisu već 2 godine ili godinu dana. Međutim, sad smo dobili podatak da je vlada Srbije izvolila istu toj firmi koja izvodi radove, to je Rad 028, inače to su sve firme koje su pod kontrolom Radojičića, izvojila dodatnih 100.000 eura za sanaciju tog mosta od poplava. Apsolutno tvrdimo da nikakve poplave se tu nisu došli u toj meri da je taj most oštećen. To je isto jedna velika neistina i zloupotreba srpskog budžeta. Budžet Kosova nikad više neće se desiti situacija da će Srpska lista moći da kontroliše. Mi pričamo isključivo o Leposaviću, ali smo ubeđeni, znamo i od građana, već su se najavili građani koji su bili nekad deo institucija opštine Zvečan, Zubin Potok, Mitrovica. Sve je tu isto, potpuno isto. Isto što se dešavalo u Leposaviću, to se dešavalo. Tako da možda kažemo za 10 godina, koliko je Srpska lista na vlasti ovdje, mi verujemo da je oštećen budžet Srbije i Kosova, verujemo da je to ipak 1 milijarda eura. Da. Svakog dana opština Leposavić, tvrdimo da je iz opštine Leposavić minimalno izvlačeno 50.000 eura. To je minimalno. Na osnovu podataka koje imamo sad. Dolazimo do podataka, i to smo računali, da je izborni proces u Leposaviću koštao, Srpska lista je trošila 170.000 eura za 10.600 glasača. Dakle, svaki glasač je koštao nekih 12-13 eura.
Ukoliko bi se tako finansirali izbori u Srbiji, mi dolazimo do podatka da izborni proces u Srbiji košta vladu Srbije 100 miliona eura. To svakako nije istina. Đački dom u mjestu Lešak u opštini Leposavić je, kaže Radomirović, također među brojnim primjerima kako se otuđivao budžetski novac. Prema dostupnom ugovoru, izrada samog projekta Đačkog doma koštala je blizu 43.000 eura. U različitim fazama gradnje isplaćeno je približno 3 miliona eura, dok je stručni nadzor koji je vršila firma Sigma Projekt iz Sjeverne Mitrovice kroz 3 fakture plaćeno oko 27.000 eura. Evo, ovo je trebao biti đački dom u mjestu Lešak u opštini Leposavić. Prema fakturama i pratećoj dokumentaciji koja je pronađena u opštini, a nakon što je opštinu napustio gradonačelnik Zoran Todić iz Srpske liste, ovaj dom, odnosno radovi koji su izvedeni ovdje, plaćeni su blizu 3 miliona eura. Poznavaoci građevinske struke kažu teško da bi moglo biti i pola miliona. Kako se može vidjeti, radovi nikada nisu ni završeni. Evo, vise kablovi, vanjsko uređenje nikada nije dovedeno do kraja, a kako tvrde, korišten je i najjeftiniji materijal. Dom nikada nije pušten u rad, a učenika nema. Iz dokumentacije je vidljivo da su sve radove izvodile dvije firme, Sigma iz Sjeverne Mitrovice i DOO Rad 028 iz Zvečana, čiji je direktor Radule Stević, koji se zbog povezanosti sa Radojičićem također nalazi na crnoj listi Sjedinjenih država. Prema istraživanju kolega iz Birna, kompanija Rad 028 upisana je kao vlasnik petosobnog stana na ekskluzivnoj lokaciji na Dedinju, u kojem je Radojičić trenutno prijavljen u Beogradu. Krajnju drskost opštinska vlast u Leposaviću pokazala je proslavom vjerskog praznika Svetog Vasilija Ostroškog, koji je prema dostupnoj dokumentaciji 2022. godine slavljen 2 puta. Jedna od zloupotreba koja je nas pravoslavci u opštini frapirala je proslava slave Svetog Vasilija Ostroškog. Dakle, mi pravoslavci znamo da je to praznik koji se slavi kod nas 12. maja. Međutim, bivše rukovodstvo opštine taj isti praznik je slavilo svakako 12. maja, ali je plaćala tog trenutka tu proslavu nekih 14-15 hiljada eura vlada Srbije. Međutim, došli smo do podatka i do dokumenta da se Sveti Vasilij Ostroški slavi i 22. avgusta, kad svakako taj praznik nije. Taj iznos je bio 9.800 eura, ta proslava, ali nas je tu zaprepastilo i uvredilo nas zato što je prikazano u toj fakturi da je na toj proslavi boravio i naš vladika Teodosije, inače vladika Raško-Prizrenski Teodosije. To je za nas kao pravoslavci bila jedna velika uvreda da su oni opisali da je tu vršena sveta arhijerejska liturgija u velikom broju sveštenstva. To svakako nije istina. Dakle, oni su imali, mogu da kažem slobodno, su imali bujnu maštu da zloupotrebljavaju novac kako budžeta Kosova, tako i Srbije. Bivši gradonačelnik Leposavića i trenutni predsjednik privremenog organa opštine Leposavić, koji se finansira iz budžeta Srbije Zoran Todić, nije pristao na snimanje za našu televiziju, ali je u telefonskom razgovoru demantovao sve optužbe, a na pomen angažovanja firme Rad 028 koja se dovodi u vezu sa Radojičićem, prekinuo je svaki dalji razgovor. Novac je odlazio kod Radojičića. Međutim, potpuno smo ubeđeni da su tolike zloupotrebe koje u zadnjih 10 godina se kreću više desetina miliona eura. Apsolutno je upoznato rukovodstvo Srbije, pogotovo predsjednik Vučić, s obzirom da je on koordinator svih službi bezbednosti, svakako da ima saznanje o tim zloupotrebama. Međutim, taj novac je posle deljen ovdje, tako da imamo jednog gradonačelnika koji ima više stanova, Slavko Simić je više nekretnina, znamo podatke da imaju nekretnine i u Crnoj Gori, da imaju svakako i u Beogradu, a imaju i ovdje u Leposaviću. Dakle, novac je odlazio kod čelnika Srpske liste. Sve dokumente do kojih dolazi Radomirović objavljuje na društvenim mrežama i kaže da će bez obzira na pritiske nastaviti to da radi. Što se tiče pretnji, ja imam poruku od Bezbednosne informativne agencije iz Srbije da prestanem da objavljam ta dokumenta i ta dokumenta da njima donesem na uvid da će oni da ih objavim. Naravno da ih oni ne bi objavili. Mi dokumenta ne iznosimo iz opštine, ali ih objavljujemo. Svakako da imamo problema. Ja, recimo, ne putujem u Srbiju, bio bi uhapšen. Imam pretnju od BIA,
ukoliko ne prestane sa time, da će biti kidnapovan. Moja porodica je maltretirana. Moj sin Nikola je proveo 10 dana u pritvoru u Srbiju za delo za koje nikad niko nije kažnjen zatvorom u Srbiju. 10 dana je bio u zatvoru zato što je imao 2 britice koje možete kupiti svuda. Prilikom sljedećeg odlaska u Srbiju on je kažnjen sa novčanom kaznom od 105 €. Putovao je 30 km, 12 sati, kažnjen je u saobraćaju za prekršaj koji smo mi prvi put čuli da tako nešto i postoji. Merili su tečnost vode u ulju za kočicu. U Ministarstvu za zajednice i povratak, koje vodi Nenad Rašić iz građanske inicijative Pravda i opstanak, došli su do ove dokumentacije ne sluteći kakve zloupotrebe će otkriti. Gde bukvalno imate jedan projekat koji finansira recimo kosovska vlada ili ti recimo opštine koji su u kosovskom sistemu, finansira na praktično, mislim kroz budžet Kosova, a imate odmah paralelno sa tim finansiranim recimo putem ili nekim infrastrukturnim projektom, imate tobož isto finansirano strane Vlade Republike Srbije, gde je isti iznos ili čak i veći od onoga što je kosovskim, faktički samo prođe kroz dokumentaciju, firme koje su tu operu taj novac i mahom ga vraćaju na izvor odakle je došao ili ti dolazi u ruke nekih ljudi koji su bili tu njihovi predstavnici. Znači, hoću da kažem da verovatno nećemo uspjeti da objasnimo jer su to u pitanju 100 miliona. Ja se pozivam na onaj deo koji je zvanični, da tako kažem, koji predstavlja vlada Srbije, to je da je negdje između 500, 700, tako nekako 500-700 miliona godišnje se izdvaja na Kosovo, računajući i plate, i socijalna davanja, i nadoknadu za nezaposlene, ali jedan ogroman deo je toga koji se ne prikazuje je finansiranje projekata za razvoj privrede. I sad po tom merilu, kad bi pogledali koliko je novca stiglo na sever Kosova, a ima jedna interesantna priča kad mi je jedna prijateljica iz Beograda pitala, kaže, da li je moguće, kolika je ta Mitrovica, pitao na mene. Pa kažem, to je malo mjesto, nema, kažem, 2 kvadratna kilometra možda ima. Kaže, verujte da oni imaju više obrta novca, u smislu više plaćanja, imaju nego što imaju, kaže, najveće beogradske filijale. Ja sam rekao, pa znam da je to tako, pa ko to tamo živi toliko? Pa kažem, žive ljudi, ali nije ih toliki broj, nego vjerojatno je velika isplata preko firmi. Da, to. Hoću da vam kažem da je, nažalost, služila kao jedan protočni bojler u kome se prebacuje novac i koristi za neke druge svrhe. I opet ponavljam, treba će dugo godina da bi se utvrdilo šta je se sve tu desilo i koliko su ljudi omanuti. Što je najtragičnije u svemu tome, vi ste sami bili da kad odete, mislim, bilo gde pogledate na severu, kako da nazovem to, socijalna situacija je toliko teška da je stvarno žao vidjeti, a s druge strane imate propagandu koja kaže da 100 miliona evra se daju svake godine za Kosovo. Potvrdu ovih riječi našli smo vrlo brzo vozeći se kroz jednu od 4 opštine sa srpskom većinom na sjeveru, Zubin Potok. Zloupotreba položaja također je jedan od načina na koji su prvaci srpske liste na Kosovu nezakonito sticali novac, tvrdi Rašić. Jedan takav pokušaj koji je osujećen bila je odluka srpskih vlasti u opštini Gračanica 2018. o ustupanju dijela njene teritorije susjednoj opštini Kosovo Polje, u kojoj živi većinski albansko stanovništvo. Ova odluka bila je protivzakonita, kaže Rašić, ali i u suprotnosti s Ahtisarijevim paketom i zakonom o nepromjenjivosti granica opštine. Taj slučaj sa marihuanom koji vjerojatno nekad kad budemo imali više znanja i hrabrosti i opreme, kad budemo to analizirali kako je do toga došlo da svi odbornici, bukvalno Srbi, mislim, glasuju za odcepljenje dela opštine, samo da bi neko u dogovoru dobio novac, je za mene nevjerovatna. I ja sam čak i tad pokušavao da, i bio sam i gost na nekoj televiziji, i rekao da je to čista pljačka i da ti odbornici koji su glasali treba da budu svesni da su prekršili zakon i kad tad odgovarat će za to. Odbornici su članovi srpske liste? Pričam, jeste.
pričamo o odbornicima iz opštine Gračanica, o odbornicima koji su svi bili članovi Srpske liste, koji su odluku glasali jednoglasno i sad odluka je za otuđivanje dela teritorije opštine. Ja bih mogao da poverujem u svaku neku odluku koja bi mogla imalo racionalnosti da ima u sebi, ali da vi donosite odluku da otuđite deo teritorije, da bi dali drugoj opštini, i to ne samo taj deo, nego pride dajete još 300 hektara. Mislim, to je onaj, ne znam da li to znate to mesto, to je marihuana ovako. Ekskluzivno naselje, mislim, sasvim lepo, okej, mislim, to je sve u redu. I mi težimo ka napretku. Imate ovde tu prolazi put. Sad, kako oni hoće da otuđe, tobož taj deo im smeta, mislim, a verovatno ljudi plaćaju porez više nego pola ove opštine, pošto taj deo im navodno smeta, ali pošto to oni daju opštini Kosovo Polje, ali usput i preko puta ima još 300 hektara, onako što vole građevinci da zovu kocku. Onako baš bi lepo došlo zajedno sa tim da daješ ovo 300 hektara. Što znači da je neko napravio lep plančić, da tu marihuanu izmesti u drugu opštinu, pošto će ovde biti politički problem ukoliko počne da se daju još 1000 dozvola za gradnju, nego ajde da mi damo drugoj opštini, pa da će druga opština rado da dajete dozvole za gradnju i rado da napravi to. Hoću da kažem da nema granica za te ljude da zloupotrebe i svoj položaj i naše živote i granice opština da bi neko od njih dobio neki materijalni interes. Ima tih slučajeva miliona, verujte mi. Zašto kažem? Pa oni su kompletne naše živote stavili sebi na raspolaganju i koriste za lično bogaćenje. Jer shvatite vi da su prodali svaki deo, svaku instituciju, sve što su mogli su prodali zarad ličnog bogaćenja. To je ono što ponekad mi je, mislim, teško, iskreno da budem, što moji sugrađani u suštini ne shvataju koliko je tendencije i zla uneto u te odluke zarad ličnog interesa, a s druge strane radi iseljavanja nas, Srba sa Kosova. Dugogodišnji lideri Srpske liste koje smo zvali Goran Rakić i Igor Simić da prokomentarišu ove navode i optužbe nisu odgovarali na naše pozive. Ono što je trajno promijenilo život Srba na Kosovu i ubrzalo iseljavanje su događaji u mjestu Banjska na sjeveru Kosova 24. septembra 2023. Tačno mjesec dana nakon napada na oružane grupe koju je predvodio Milan Radojičić u selu Banjska na sjeveru Kosova, neobična tišina i povučenost malobrojnih stanovnika. Nepovjerljivi su prema strancima, naročito TV ekipama, nakon što su slike sela obišla svijet 24. septembra. Jake snage kosovske policije dugo nakon napada bile su raspoređene po selu. Danima su se pretresale kuće. Iznad i oko Banjske još su bili vidljivi tragovi borbe i zaostali snajperski meci. U Banjsku smo došli uoči krsne slave Svete Petke, koja se proslavlja u ovom kraju. U poslovima vezanim za pripremu slave, iako srdačni, niko od ljudi koje smo sreli u Banjskoj nije želio pred kameru. Pričaju nam da se nekoliko porodica našlo u baražnoj vatri te noći između Radojičićeve grupe i kosovske policije zatvoreni u kućama sa maloljetnom djecom. Kažu da samo žele nastaviti život, zahvalni što niko nije stradao 24. septembra. I nije to trebalo da se desi. Sve to može da se nađe rješenje mirnim putem i da sednu ljudi i da se dogovore, ali narod kao narod nije kriv. Nije kriv to narod, kao narod može da živi i Srbini, i Albanaci, i rade se sad poslovi, rade se i druže se ljudi i odu da u Prištinu, iz Prištine dolazili ovde. U manastiru Muk teška drvena vrata su zaključana i od događaja 24. septembra, kažu nam u selu, u manastir niti ko ulazi, niti iz njega izlazi. Ni na naše pozive
niko nije odgovorio. Nakon događaja u Banjskoj i priznanja Radojičića da ih je organizovao, policija je zaplijenila njegovu vilu na jezeru Gazivode na sjeveru Kosova. Luksuz i ekstravagancija ovog zdanja iznad samog jezera nalik su hollywoodskim. Obezbijeđeno čuvanim prilazom sa obje strane, sportskim terenima, bazenom i pomoćnim objektima, sve na nekoliko hiljada kvadratnih metara, imanje vrijedno nekoliko miliona eura, ne viđa se često među Srbima na Kosovu. Bahatost demonstrirana prilikom gradnje i uređenja vile prepričava se i danas na Kosovu. Vidjeli ste da stepenice ulaze i u samu vodu jezera. I pošto je, kad je pravljeno, to je neki mit, legenda, kako hoćete. Kad je bilo pravljeno, onda jednostavno nisu mogli ti radnici, majstori da tako naprave, jer treba šalovati, kako se ono zove, da bi postavili ove stepenice. Onda je ogromna količina vode morala biti ispuštena iz jezera. Mislim, ni za šta. Samo da bi nivo jezera pao na koliko već metar ili dva, da bi moglo da se iššaluje i naravno opet posle određenog vremena da se zatvori odvodi da bi se to vratilo na onaj nivo koji je adekvatan. I tako su stepenice završile u jezeru? I tako su stepenice u jezeru završile. Ali, verovatno, ne znam, ja do duše nisam vidio u nekim jezerima da ima stepenica, ovo je prvi put da sam vidio. Nakon događaja u Banjskoj, kosovske vlasti optužile su Radojičića za terorizam i zatražile od Srbije da ga izruči Kosovu. Predsjednik Aleksandar Vučić odbio izručenje uz objašnjenje da to nije moguće jer Srbija ne priznaje Kosovo. Prije nekoliko dana na zahtjev policije Kosova Interpol je raspisao potjernicu za Radojičićem zbog dešavanja u Banjskoj i napada na kosovsku policiju 24. septembra kada je ubijen policajac Afrim Bunjaku. Vlasti na Kosovu su Milana Radojičića povezivale sa kriminalnim aktivnostima i prije. On je počeo kao obični ulični kradljivac. Kola i kastofona od kola i ono. Pa popeo sam na lestvici kriminala dok se nije onda združio sa visokim političarima, valjda sa obe strane, ali ponajviše Srbije. I tad krijumčarenje je bio industrijsko, manje više. A s kim se združio? Ko su ti političari? Pa, Aleksandar Vučić je jedan od njih. Na pitanje ko je od albanskih političara sarađivao sa Radojičićem, Svečilja kaže. Pa, prijašnje vlasti mislile su da najviše mogu da dobiju ako su dobri s njim, pošto je smatrali su da je on kingmaker za sever Kosova. Iako nisu ništa pobedili, ako nisu ništa dobili personalno ili grupno, to je bio velika greška. Jer sa kriminalom ne možeš da sarađuješ. I ako sarađuješ, to onda neko plati. U našem slučaju država Kosova je platila. Nakon priznanja da je samostalno i bez znanja srpskih vlasti organizovao napad u Banjskoj, Radojičić je uhapšen u Beogradu, a ubrzo i pušten uz zabranu napuštanja Srbije. Više javno tužilaštvo optužilo ga je da je počinio krivična djela udruživanje radi vršenja krivičnih djela, nedozvoljena proizvodnja, držanje i nošenje i promet vatrenog oružja i eksplozivnih materija i teška djela protiv opšte bezbjednosti. Kosovska policija ne može do Radojičića, ali je vrlo brzo zaplijenila vilu na Gazivodama, 2 luksuzna automobila Mercedes, motocikl, motorni čamac. Zbog umješanosti u međunarodni kriminal i korupciju, Radojičić je pod sankcijama u SAD-u i Velikoj Britaniji. Kako je saopšteno, vila na Gazivodama bit će baza za specijalnu policiju Kosova, koja je također zasmetao naš dron, pa se iznad nas ubrzo u niskom letu pojavio helikopter koji je signalizirao da prekinemo snimanje. Nakon što je preuzeo odgovornost za događaj u Banjskoj, Radojičić je podnio ostavku na mjesto potpredsjednika Srpske liste, a potom je ova stranka na unutarstranačkim izborima izabrala novo rukovodstvo. No,
To prema mišljenju poznavalaca prilika na Kosovu neće promijeniti njihovu politiku koja se kreira, kako kažu u Beogradu, povremeno uz saradnju sa Prištinom. Niko vam to neće potvrditi, ali je samo osnivanje i formiranje Srpske liste imalo samo dva cilja. A to je da bude ojačano od strane obeju vlada, jer godinama zvanični Beograd, kada gleda u pravcu Kosova, on vidi samo svoje čobane, svoje pulene iz Srpske liste. Njih srpski narod na Kosovu ne interesuje. Govorimo o režimu Aleksandra Vučića. A ako pogledate opet sa druge strane, imate premijera Kurtija koji na sever Kosova vidi samo teritoriju. Ne interesuju ga previše ljudi. Tako da je lokalno srpsko stanovništvo u stvari žrtva obeju strana, odnosno ovog mafijaškog diktatora u Beogradu i ovog ultranacionalističkog dole u Prištini. I kada ste deo ove zajednice i kada trebate profesionalno da funkcionišete, da budete novinar, da pomalo i pojasnite javnosti u regionu, onda mora da to uradite bez dlake na jeziku. Jer je lista Srpska godinama jačana tako što su vlade Ramuša Haradinaja, Hašima Tačija, Ise Mustafe, stotine i hiljade radnih mesta donosile na ruke bosova Srpske liste. Kako se klasičan za građanin zapošljava? Vi morate da odete do bosa iz Srpske liste da tražite radno mesto. Svakako, vi ste od sutra zapošljeni na budžetu Kosovske države ukoliko obezbedite zagarantovanih 20, 30, 50 glasova za Srpsku listu, razumije se. Krstić ističe da su događaji u Banjskoj bili poklon režima Aleksandra Vučića vlastima u Prištini, što je Srbima na Kosovu dodatno otežalo život. Na osnovu određenog dila, na osnovu određenog dogovora, na osnovu određenog sporazuma ili na osnovu ucene. Ono što je sasvim sigurno, to je da ukoliko bi država Srbija želela da pruži bilo kakav otpor na severu Kosova, onda bi sasvim sigurno mogla da kontaktira 4.500 ratnih veterana koji žive na severu Kosova. I onda nam se ne bi dogodilo da se u Banjsku samo 4 km vazdušnom linijom odavde, samo 4 km, događa da nekakvi Srbi koje kasnije Srbija proglašava junacima, ratuju, bore se, a da mi u Mitrovici severnoj imamo 3 kolone svadbarske na kojima se proslavljaju venčanja i kafići, kafeterije pune ljudi koji ne znaju da tamo ginu i bore se u stvari naši sugrađani. Dakle, što se mene tiče, to je jedan klasičan igrokaz i smatram da ako pogledamo onako, jeste sve u pravcu onoga što se zove predaja ili, ako hoćete, kako to lokalan narod kaže ovde, izdaja. Izdaja Srba na Kosovu. Jer definitivno zvanični Beograd najvjerojatnije pritisnut od strane evroatlanskih interesnih grupa, pronašao je, ajde da kažem, model kako da u tom mozaiku prepuštanja Kosova zvaničnoj Prištini organizuje indirektno, direktno ili upadne u nečiju klopku, ako hoćete. Ali uradi ono što se zove klasičan brodolom budućeg opstanka Srba, ne samo na severu Kosova, nego na Kosovu. Na ulicama Sjeverne Mitrovice od građana je gotovo nemoguće dobiti odgovor kako žive i šta misle o aktuelnoj vlasti. Ne mogu, nisam raspoložen. Niste raspoloženi? Dobro. Ja žurim, hvala. Ne treba ništa. Što ne bez komentara? Ja, ništa, ne dajemo izjavne. A što ne dajete? Danas ne dajemo praznik, petkovdan ne dajemo izjavna petkovdan. Majke ti, šta, nešto lepo možda? Pa evo da vas pitam. Pa ja kažem, jel ima nešto lepo da kažem? Pa jel ima nešto lepo? Pa nema ništa lepo. Što? Što? Pa znaš ti odlično što. A joj, pa recite mi što. Pa šta je ružno? Šta je ružno? Ništa nije lepo. Ništa. Što mi smo normalni uopšte, niko ovdje nije normalno. Ja vam kažem da su ljudi u velikoj neizvjesnosti. Niko se, građani ne pitaju kako žive, kako uspevaju, kako dolaze do namirnica. To
ni sam čovjek, kako se salazimo, ni sami ne znamo. Šta je tu, šta se krije, ni to niko ne zna. Dan danas mi neke stvari nisu jasne. Da odeš iz Srbije, kad smo mi Srbija. Znači, Kosovo i Metohija je Srbija. I to mora da postoji uvek. Ja da idem odavde nisam išao, neću da idem. A svi ostali koji žele da odu odavde, pa da se vrate na Kosovo i Metohiju, uopšte što se tiče granica Jerinje, Brnjaka, kao što se ograničili, nikad ne bi prihvatio ni jedno. Ili živi tu, ostani do poslednjega, ili ne moraš da ideš pa da se vraćaš. Za nas je velika kritična situacija. Znači, ljudi samo preživljavaju strah. Nema veze koja daje. Bez obzira. Veliki je strah, pogotovo. Mi smo malo stariji. Bilo je ratište, bombardovanje, navikli smo mi to. Ali strah je za decu, za omladinu. A čega vas je strah? Mene nije. Nego strah je za omladinu, za decu, što oni ne znaju šta je to u neizvesnosti, u nekoj situaciju. Upadaju, presecaju puteve, rosa upada u kuće, u stanove, u sred pola noći, lompuju, lupaju. A šta radi srpska vlast? Koja srpska vlast? Srpska lista. Koja srpska lista? Ova. Pa koja? Pa koja? Pa evo te, imate enklave. Kad su dobili penzije? Gde je novac? Gde je transport? Gde je šta? Pa to neko glup ili budala? Pa neko ne razume neke stvari tu. O čemu se radi ovdje? Još jedna mjera koje su vlasti na Kosovu preduzele nakon događaja u Banjskoj je blokada 26 alternativnih puteva prema Srbiji. Kako je saopšteno, to je mjera za suzbijanje i sprečavanje krijumčarenja. Građani koji su se našli s druge strane uz graničnu liniju na teritoriji Srbije, ali gravitiraju Kosovu, kažu da im je to onemogućilo normalan život. Na jednom takvom našla se i naša ekipa. Nalazimo se u mjestu Gnježane, u blizini Leposavića, i naišli smo na jednu od tabli koju su postavili KFOR i UNMIK, kojim se obavještava da je ovaj put zatvoren. To je jedan od 26 alternativnih pravaca prema granici sa Srbijom koje je policija Kosova ovih dana zatvorila. Kako oni tvrde, ovo su pravci koji su služili za šverc nedozvoljenih roba na koje nije plaćana carina, a sumnja se da su ovuda prevoženi narkotici i oružje. Ispred nas su betonski blokovi i dalje se ne može. I na kraju ostaje pitanje šta je budućnost Srba na Kosovu u ovim i ovakvim uslovima i političkim odnosima. Nažalost, o svojoj budućnosti na Kosovu srpski narod ne odlučuje sam. Po onome što mu je prepisao i po onome što mu je servirao režim Aleksandra Vučića, za Srbe, dakle, postoje samo dva pravila. Pravdu ćete tražiti od Boga, a po prava ćete ići u Prištinu. Dakle, Srbi moraju sebe da prihvate, to je želja Aleksandra Vučića, to je posljedica njegove katastrofalne politike, poražavajuće politike na Kosovu i njegove srpske liste, da Srbi moraju biti korpus jedne kosovarske zajednice i da će Srbi u budućnosti biti Kosovari srpske nacionalnosti. U ovim uslovima biće potrebno artikulisati adekvatan politički odgovor Prištini koji bi mogao zastupati interese onih koji na Kosovu ostanu. Ne treba zaboraviti da je sa dolaskom srpske liste po svaku cenu proterano svo ono političko i intelektualno biće sa vrlo snažnim potencijalom koje nije pristajalo da bude deo mafijaške organizacije, da bude deo srpske liste. Dakle, u tom smislu onda moramo da budemo načisto da je srpsko biće dosta oslabljeno. Ali unutar ovog srpskog bića postoje opozicioni aktivisti, postoje opozicione građanske inicijative koje bi mogle na određeni način da, ako ništa drugo, barem regulišu život u jednom gradu. Politika ne treba biti udaljena kao dirigovana koja dolazi odakle već dolazi, nije bitno, nego treba bude autentična. Dok ne napravimo tako nešto, mi nikad nećemo imati poštovanja ni sa koje strane.
ni od Beograda, ni od Prištine, a ni od Brisela. Ono što ja smatram da jedini način to je autentično kosovsko razmišljanje, a ne da bude, što rekoše ovi iz Brisela, ne zavisi od nas da li će Srbi i Kosovski učestvovati u pregovorima, to zavisi od strana. Sad ni jedna ni druga strana u celom procesu nije htela kosovske Srbe unutar procesa odlučivanja. Znači, meni to govori da faktički, izvinjavam se, ni jednim drugima nije toliko stalo baš do kosovskih Srba. Znači, mi moramo sami za sebe da se izborimo. Niko nema tačan broj Srba koji žive danas na Kosovu. Procjenjuje se da ih je oko 80.000. Međutim, ukidanjem viznog režima od 1. januara 2024. godine strahuje se taj broj biće drastično manji.